Evo, danas je 15. Ramazan ili 641. godine, 15. Ramazan, istovremeno je li 8. maj 2020. godine po Gregorijanskom kalendaru. Neka hvala uzvišenom Allahu dželešanu, gospodaru nebesa i zemlje, na blagodatima Ramazana, salavat selam na Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, na njegove ashabe, na sve one koji slijede, moleći Allaha dželešanu da budemo i mi na tim putevima i stazama. Bojite se Allaha dželešanu i njemu se jeli pokoravajmo svi. Va'bud rabbeke hatta ya'tiyaka al-yaqin. Obožavaj gospodara svoga sve dok si živ. Ja ih ledinamenu takullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. O vjernici, bojite se Allaha dželešanu na pravi način, istinskom bogobojaznosti. Dakle, onako kako Allah od nas traži da ga se bojima, to je opisano u Kur'anu i hadisu, sunnetu Muhammeda alejselama. I nemojte umreti drugačije nego kao musliman. Dakle, živite kao muslimani, evo našim postom, našim Ramazanom, mi dokazujemo da živimo, alhamdulillah, i budite radosni, sretni, kao i sam ja i svi dakle koji su u islamu, da budemo radosni što smo na uputi. To je najveća blagodat koju čovjek može imati. Ima poslije sve i zdravlje, imanje, neimanje, tako dalje. Ali blagodat upute da budeš upućen, i ako Bog da onoga svijeta u hladu Aršu Rahmana, to je najveća blagodat. Evo, mi smo sa ovim ezanom prešli u drugu polovinu Ramazana. Danas je 15. dan posta. Vidite kako to brzo prošlo. Stoga čestitam onima koji su bili zaista odani u postu i ibadetu i svemu. Vidimo kako vrijeme prolazi, tako će vjerovatno proći život brzo. Stoga trgnimo se, budimo od onih koji su opisani, kako Allah nas poziva, vasari vila magfiretin, požurite oprostu, u tom smislu da čovjek bude ažuran, aktivan, discipliniran, kada je u pitanju namaz, ako se ne okreneš, namaz začas prođe vak. Tako i kod posta, tako i kod svega. Tu nas Allah dželešanu poziva na disciplinu, na jednu radinost, na jednu ažurnost, da požurimo u obavljanju onoga što nam je stavito u obavezu. Spomenuti jednu predaju koju prenose Ebu Zer od poslanika sallallahu alejhi ve selleme, koji je bio u njemu sam, se ponio služio poslanika sallallahu alejhi ve selleme. Spominje se prvi ashab koji je nazvao selam Muhammedu alejhi selam i koji je bio stalno uz poslanika, svakako čuo brojne hadise i rekao poslanik sallallahu alejhi ve selleme. Ponavljam jedan taj primjer. Pa kaže, naredio mi je Božji poslanik sallallahu alejhi ve selleme sedam stvari, pa i nama prenio, odnosno i muslimanima naredio i preporučio. Vidite, zanimljivo, na prvom mjestu ovdje spominje Ebu Zer, kaže, naredio mi je da volim siromaha. Sirotinju, što mi je, vjernik. Imamo predajama, normalno pisato i sirotinja koja je asin, koju Allah žanu, da tako kažemo, koji su nepokorni Allahu, na te se ne odnosi, nego siromaha pokornog Allahu žanu. Stoga vodimo račune da nam ti budu društvo. Kaže, naredio mi je da volim beskućnika ili siromaha i da budem blizak sa njim. Pa vodimo računa i mi da imamo ikoga koga s kim se to volimo. Nije to uvijek da mu daš para. Dobro, neka treba pomoć, ali možda mu neka treba topla riječ, savjet, pomoć, odgovor i tako dalje, utjeha na kraju krajeva. I s druge strane, to će nama biti dobra terapija protiv nekakvih serija, vila, kuća i tako dalje, koje vidimo na televiziji, pa on ima možda pije takvi vila u Americi ili negdje, i svi su filmovi kroz te snimite dvorane ili te velike, i onda ljudi misle to je tako treba. A više od 90% možda stanovnika planete Zemlje živi u neuvjetima, da tako kažem. Mi smo, alhamdulillah, na tom visokom, da tako kažemo, nivou. Pa onda kad čovjek ode na tu takvu terapiju, vidiš kako čovjek živi, s čim se devera, treba bi reći, alhamdulillah, hvala ti gospoda, eto što jedna više od njega, pa malo nešto u tom smislu. Zanimljivo, dalje se predajama kaže da će siromasi vjernici 500 godina ući u džennet prije drugih. Subhano, takva je predaja. 500 godina ući prije drugih siromah vjernik koji je bio pokoran Allahu dželešanu. I pogledajte, preporučujem vam, i ja gledam ovih noći dana, one serije, nek vam nađu ovi mlađi, moje srce se smirilo, tako se zovu serije, pa se ono kaj ne bi lice onoga koji to dijeli. Ima više predaja da je to jedan čovjek, doktori rekli karcinom, pa odbrojan život, jedan milijardera iz Emirata, pa je krenuo da podijeli sav svoj metak. Ima druga predaja gdje kažu da je tu ipak grupa ljudi koji daju novac u tu svrhu, da se ne zna ko je dao na tu hrpu, i onda čovjek ima zadužen koji to, ajmo reći, nije bitno.
Nego zanimljive su riječi od tih siromaha kojima on dođe i kaže kako živi. Pa kaže, ne proda danas za jedan dolar nešto što radi i tako dalje. Ne mre dolar zaraditi, neka može šta drugo. Djeca čekaju svesku olovku. Omiju svakim ladicama svesti olovki, oni dopuna i tako dalje. Uvijek uzmam jeftino kod nas, onda najza to 5-6 feniga i tako dalje. Dakle, da vidimo kako narođe, ali zanimljive su riječi ti beskućnika i ti siromaha, koliko se oni na Allaha oslanjaju i koliko oni žele pomoć. Odmah hoće da onome donese on malo od početka, malo, ne bi rekao, glumi da je siromah i onda je gladan i tako dalje. Oni hoće njemu da kupe ručak, da mu daju jesti, da mu sve. To su ibreti. To su ibreti, dakle, da onaj koji nema ništa, u stvari, uvijek ima nešto, jeli, da podijeli što kaže jedan. Tako kad spomenu ovih 500 godina prije ostali da će oni prvi ući, ta, dakle, predaja kaže da onda će svi poželjeti ljudi da budu sam bio siromah, jeli, na ovome svijetu koji se, ajmo reći, patio za mnoge stvari. Drugo, Ebu Zer kaže da gledam onoga ispred mene, ispod mene u smislu, opet, vjerovatno, bogatstva, a ne iznad mene. Ovo je isto povezano sa ovim prvim, to bi nam trebalo biti društvo, da se sa njima selamimo i znamo da njihovo stanje i malo ih pratimo i razgovaramo i tako dalje. Ovdje onda kaže da nam bude oni koji su ispod u tom nekakvom materijalnom smislu, da vidimo kako one žive, a nikako, dakle, kod nas to možemo slobodno reći obrnuto, gdje se teži ovima nekakvi, malo prije ja spomenu serijama, ome, onome, a kada je u pitanju vjera, tamo nađe nekoga najgore, kaže, on je kao gori od mene. Ne, naprotiv, treba da nam budu hafizi, ulema i neki ekstra učenjaci koji jesu uzor, pa da čovjek bude, da teži, da bude i on, dakle, u društvu takvi i da bude dobar. Dalje, da održavamo rodinske veze, makar ta druga strana ne uzvraćala, što bi mi rekli. Dakle, da mi svoju obavezu obavljamo, jer je rodbina se požalila Allahu dželešanu, svojim predajama rekla gospodaru, ja ću se kidati, kidat će ljudi rodbinske veze. Pa Allah dželešanu rekao i se zadovoljna s time da onaj ko kida rodbinske veze, da ja skidam odnos sa njim, vezu sa njim, pa je rodbinska veza kad je bila zadovoljna. Dakle, da ti svoju obavezu ili vezu i tako dalje, iako smo u uvjetima danas, ali eto imamo te internete, to radi, pa ne znam, poruku pitati, nazvati tetku ovoga, onoga nije. Dakle, turo, imati nekakvu, imati određenu vezu, dakle, i običaj svakako. Četvrto, jedna, težiti ka neovisnosti od ljudi. To je jedna velika stvar, dakle, biti ovisan samo Allahu dželešanu, a to je znači trudice. Jedu ulija, hajrum jedi sufla. To je u hadisu rečeno, gornja ruka je bolja od donje ruke. Dakle, onaj koji može pomoći može biti jak, u odnosu na onoga koji mora traži pomoć, tako dalje. I uopšte ovako ne biti nekakav lijen, da tako kažem. Ashabi kažu, nisu nikad htjeli da traže, ne daj, dodaj vode, odmah usto sam se. Dakle, jedna aktivnost, jedna ažurnost čovjek da, dakle, da. Ne glumi, što bi rekli, invalide, nego da se što više bori da ništa ne traži u onom običnom smislu i u onom smislu dalje, dakle, da se trudi u svome životu da bude, jel, koliko god može biti jači. Evo vidimo sad u ovim situacijama koja je država jača u smislu neovisnosti same. Elhamdulillah, pokazala se to naša i Turska, kaže naša muslimani braća i koja šalje pomoć alhamdulillama i mnogima drugima i Americi i drugima. Dakle, koja je pokazala na visokom nivou, pa ne znam, tamo ako ste čuli kada je požala se nema za liječenje, šalju avion za jednu misana. Mislim, to su oni odnosi kako mi, kako bi u stvari da trebalo da bude. Dalje, peta dobra stvar koja je spomenuta u ovome hadisu, Ebu Zer prenosi i nama, govori uvijek istinu ili budi na istini, pa makar to, makar bila gorka, makar se ticalo i tebe. Dakle, istina i samo istina, to je ono geslo islama i svega drugoga. Da se u pogledu pravoga puta čovjek ne boji nikoga sem Allaha dželešanu. Da uvijek daje prednost ili hator, što mi ono rečemo našim jezikom, da bude hator Allaha dželešanu uvijek na prvom mjestu. Wallahi, to nije kod nas, a trebalo biti. Pa mi imamo najveće harama, alkohole, kad dođe neko ili svatove, kao šta će mi reći onaj, to me briga, hođa, hađija jedan, šta će mi reći ovi oni, dakle, nije hator Allaha dželešanu prvom mjestu.
A u ovome hadisu je rečeno, hator Allah Dželešan postavi na prvo mjesto, pa sve drugo, treće, deseto i tako dalje, to je ono čime bi mi trebali da prožimamo se i da i ovim lijepim danima vidimo gdje smo, šta smo, kako smo. Hoćemo naredni Ramazan dočekati, evo, hvala Allah, da je ova džuma slobodna i naredni se i dalje i da Allah Dželešan da da to stanje se popravi i bude sve više i bolje. Vidimo da ispaštamo grijehe, neki možda malo umnika, svi trpimo, kao onaj, kad navodim primjer lađe, ne možemo biti ravnodušni prema zlu koje se dešava, pa kada ako neko uzme bušti tu lađu, da ti kaže šta me briga, i drugi kaže šta me briga, koliko probuši, svi ćemo potoniti. Dakle, uopšte ovo na dunjaluku, dakle, ne bi trebali biti prema zlu ravnodušni, nego ga sprečavati. Velite kum umetu, dakle, najbolji umet bi trebao pozivati na dobro, onda ćete od zla. I sedma stvar, što više zikra, pa je ovdje preporučena riječ la havla wa la kuvvete illa billah. Nema snage ni moći osim Allaha Dželešanu. To su riznice džennetske. Ima dosta predaja koje spominje se. Ove su riječi riznice ispod Aršu Rahmana ili džennetske riznice, da su toliko jake, la havla wa la kuvvete illa billah. Pa spominje se, dakle, tu Allah Dželešanu, njegova snaga, njegova moć, njegovo, dakle, da je sve od Allaha Dželešanu, ništa od nas. Ovo su dakle jedni lijepi fadileti u ovim danima da nam pomažu da ostanemo, jeli, i mi da budemo bolji, da budemo na pravom putu, da se klonemo stranputica. Namaz je tu svakako uz post koji nam jača naš takvaluk u ovim danima. Dobro je rekao jedan učenjak, post je poslao Allah Dželešanu da upravo naš takvaluk ojača. Nije da mi gladujemo, jer ko ne ostavi druge stvari koje štete postu lažu govaranja, ne treba lažan i dakle ni glad. Upravo da mi svoj ego, ono ja, dakle, da to izaštimo, da to spustimo svoj ego, da se predamo lažanu, a to ćemo najbolje kroz naš post. Ve halefe min ba'dihim halfu nada'u salahu od tebe u šehevati. Spominje se na jednom mjestu u Koranu da naslijediše, kad i njih naslijediše zli potomci koji namaz ostaviše i za svojim požudama krenuše. Ovdje ističem da je vrijednost namaza koji mora biti u našem životu, koji neće dati se ljudi odaju strastima, problemima, stramputicama, nego će taj čovjeka namaz održati na pravom putu. Innal hasanati yudhibne se ja, dobra djela poništavaju loša djela. Vale zikrullah ekber, spominjanje Allaha Dželešanu je najveći, nešto najveći. Dakle, najveća, što na početku reče blagodat, je uputa Islama. Inna Allah jehdi me ješao ila sirati mustaqim. Da to znamo uvijek. Allah je taj koji upućuje ljude na pravi put. Mi možemo dobiti, truditi se, pokušati svoje dijete i familiju upućivati, ali znajte da je Allah Dželešanu taj koji upućuje nekoga na pravi put. Nije ni hođa, ni hađija, ni učenjak, ni vajz, dakle, Allah je taj. Mi možemo dobiti gospodaru i treba uvijek dobiti. Njemu se obraćati, uputi moje dijete, moga brata, mene, da sam na uputi gospodar. To je velika stvar. Poslanik alejhi selam je to učio. Allahume ja mu kalibel kulubi sebit kalbi ala dinik. O ti koji okrećeš ljudska srca. Allahu se obraća. Učvrsti moje srce na pravom putu. Dakle, on kaže da jeste alhamdulillah pravi. I učvrsti moje, dakle, da nikad ne skreni. Jer je srce prevrtljivo. O ta riječ u arapskom jeziku, kal lebetu, dakle, prevrniti to je dakle, srce je prevrtljivo, čas nešto voli, ne voli, tako dalje. I učvrsti moje srce na pravome putu. Allah daje, dakle, dunjaluk svakome. To je ono što bi vjernici trebali da shvate i da znaju da dunjaluk je kod Allaha bezvrijedna stvar. Ne vrijedi ništa, nitko jedno krilo od komarca. A ima predaja hadisa, kaže se, da vrijedi kao krilo od komarca, zabranio bi ga nevjernici. Pošto ne vrijedi, onda svima na raspolaganje dunjaluk, dakle i vjernicima i nevjernicima. A daje uputu onome Allah Dželešanu, jeli, kome se smiluje, koga Allah Dželešanu voli. Pa ako si na uputi, ako padaš na seždu, ako danas postiš, pa budi presretan, to su znakovi, to su tragovi, to je dokaz da je Allah Dželešanu te, jeli, uputio. Da je Allah Dželešanu pokazao ljubav prema tebi.
Ni Božji poslanici nisu mogli biti oni koji upućuju. Imamo dosta primjera u Kur'anu, navešću samo dva, tri primjera Ibrahima a.s. i našeg poslanika, Muhammed sallallahu alejhi ve selleme, kad Ibrahim dovi za svoga oca, a on pravi kipove, dakle. Nije mu mogao pomoći, a Halilullah, dakle u Kur'anu spomenu da je Allahu prijatelj. Allah mu rekao, Ibrahime, što bi rekao, kan se toga ne moli za ono što je Allah, Allah je zabranio, džennet nevjernicima. Poslije Ibrahim povlači se da. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem moli Amiru Seice Ebu Taliba, nije što bi se reklo, je li uspjelo, nije izvolio šahadit, kojega je molio, koji je njega odgovorio, tako dalje. Imamo dosta tih kuranskih primjera, pa uzet ćemo primjer Nuha a.s. i Lut a.s., odnosno njihove žene, u Kur'anu se spominjene su bile nevjernice. Žene Nuha a.s. i Lut a.s. bile nevjernice. To bi rekao logično da su Božje poslanike, njihove žene, da su isto vjernice itd. Pa mi imamo nekoliko primjera tako, pod istim krovom. A s druge strane, ženu faraona, koji je neuzvila sebe jeli božanstvom, proglasio Bogom, toliko se oholio, njegova žena bila vjernica. Pa se spominje u kontekstu sa Merijemom, jedinom ženom koja je po imenu spomenuta u Kur'anu i nosi sura jedna Merije, koja dovi gospodar, sagradi mi dvorac u džennetu, zaštiti me od faraona. I dakle, ona uz faraona vjernica subhanu. Dakle, koliko god smo zahvalni Allahu Dželešanu, trebamo biti još zahvalniji na uputi, na tome što nas je Allah počastio time, da smo svjesni da treba postiti, da treba klanjati, da treba zahvaljivati Allahu Dželešanu, da zikr činimo, da smo toga svjesni, da žalimo one koji nisu na uputi. Ko osjeti tu slast imana, a osjetit će sigurno kroz namaz, kroz post, kroz učenje Kur'ana, kroz nešto što će njegovo srce dirnuti. Dakle, ko osjeti tu slast, Allah mu onda kaže prsa otvori ka islamu. To je velika stvar, to je ono što se desi, pa on teži još više. Onima što je Ali Islam obećao džennete u Bekri ostanu desetorci, šta su oni uradili? Nisu stali i rekao, sad u redu, mi smo džennetlije i dosta je bilo. Ne. Nego su još više i postili, još više i klanjali, još više noćni namaz obavljali, još bili revniji, što bi rekli, i aktivniji u svemu, dakle, na filama i svemu drugom. Dakle, Allah otvori prsa ljubav prema islamu i taj uči, čita, gleda samo šta to Allah od mene traži, ima li još nešto da traže da ja ne znam, a da nisam to ako mogu. Jer Allah ne zadužuje preko mogućnosti i niste takom ako možeš i koliko možeš. Zato mi moramo biti narod knjige koji čita, uči, stalno, i Kur'an je knjiga koja se stalno uči, dok je završite ko uči umjereno, odmah počne Fatihu ili Flamiju, odmah s početka, opet da se knjiga koja se stalno uči, ne može, što ona je reče prašina, ako se nađe na tom Kur'anu, ona je došla iz pustinje tvojih prsa, zakorila, što kažu, kako je tek tamo onda pustoljna, tako, u prsima takvi, na takvom srcu, gdje je došlo i na Kur'an. Dakle, je palo dobro rečeno kako je tek stanje u ljudskom tijelu. Izvršimo sve svoje obaveze ramazanske koje, evo kažem, pola je prošla i druga polovina sigurno brže prođe nego ova prva polovina. Molim Allaha Dželešanu da ovim savjetima koji sam prije svega uputio prije svega sebi i svima nama, da Allaha Dželešanu da Ramazan ispustimo onako kako će Allaha Dželešanu biti sa nama zadovoljan. إلى دوشكا من عرب نرسا آمين يا رب العالمين أقولك بهذا أستغفر الله لي وأستغفره إنه غفور رحيم بسم الله الرحمن الرحيم بارك الله لنا